Sudija Milan Ilić ovog trenutka označuje početak drugog poluvremena u Sremskoj Mitrovici između domaćina Radničkog i našeg Trajala. Ako ste se sada uključili, 0-0 je rezultat. Veća terenska inicijativa na strani Trajala je bila u prvih 45 minuta, međutim, Kruševljani nisu imali koncentracije u završnici da savladaju golmana Dragićevića. Vidjet ćemo šta će nam doneti drugo poluvreme. Trajala igra u sastavu Jordanov, Radivojević, Krstić, Mijailović, Savić, Aleksić, kapiten Milošević, Ponoševac, Petrović, Rašković i Pavlović. Gosti u crvenoj opremi, Dragićević, Protić, Ivić, Petrović, Vladimir Ilić, Čarapić, Ignjatović, Đorđević, Stefan Ilić, Isailović i Vujić. Treneri domaćina Darko Tešović, a kod nas Milan Nikolić. Napada Radnički. Prilika ovo bila za domaćine. Glavom je prevratio Petrović do Jordanova. Idemo dalje, Trajalu napadu. Mijailović. Vraća Mijailović do Radeta Aleksića. Dobro je funkcionisala ova četvorka. Mijailović, Aleksić, Punoševac i Petrović, levi bek. Nema ga Sredojević, i dalje je povređen. Dobio je udarac Savić, neugodno. Vidjet ćemo šta će trener Trajala Milan Nikolić odlučiti u nastavku utakmice. Za sada čini mi se da može biti zadovoljan ne rezultatom, jer kažem, Trajal je imao prilike da dođe do vodstva, ali kada se pogleda igrom, da. Bore se Kruševljani, igraju ozbiljno. Radnički je četvrti na tabeli, ima 8 bodova više od ekipe Trajala. A još dva kola su ostala do kraja prvenstva. Trajal igra u sredu sa Mačvom u Kruševcu, a u poslednjem kolu gostuje Loznici. Pave Radivojević izbacio je loptu Ignjatović. Dosta duela između Ignjatovića, Isailovića i Radivojevića. Kažem, poslednje kolo protiv Loznice i onda ćemo videti da li ćemo igrati u play-offu ili play-outu. Vratit će Savić loptu do golmana Dragićevića. Na stadionu Kubalskog kluba Radnički, oko 200 gledalaca, dugačka lopta, zastoje pa krenuo Jordanov, dugačak pas Ivića, ali je to pogrešno. Jordanov kratko prema Punoševcu, Punoševac ponovo do Jordanova. Aleksić do Krstića, Jordanov. Punoševac, dugačka lopta i visoka prema Aleksiću, čuva je Aleksić, vraća do Jordanova, Punoševac. U aut je izbacio Petrović. Imaju probleme gumari u ovim trenucima da izbace loptu. Ne prilazi im niko da otvore možda i kontru. Igor Petrović će izvesti aut, prilazi Radivojević. Vidjet ćemo šta će Igor odlučiti prema Miloševiću. Petrović, bori se Pavlović. I prekršaj. Nisu mogli da zaustave Ilića.
i sudija je svirao prekršaj. Prilika za domaćine u nastavku utakmice. Prekršaj sa nekih 23-4 metra. Vladimir Petrović kod lopte, igrač sa brojem 10, prilazi i kapiten Ilić. Ponovo neka kombinacija, vidjet ćemo. Četvorica igrača Trajalu u živom zidu, peti je na travi. Krstić, Aleksić, Rašković i Punoševac, tu je i Predrag Pavlović, Rašković je na travi, brane se gumari, vratio se Radivojević. Dao sudija znak. I pogađa stativu, čini mi se Petrović, dosta sreće za Trajal. Ali i sreće je potrebno u sportu, nismo imali u Inđiji. Idemo dalje. Punoševac. Punoševac prema Radivojeviću, vraća Ignjatović. Blagi pritisak fudbalera Radničkog u nastavku utakmice, treba to zaustaviti. Visoke lopte prema odbrani Trajala. Krstić. Nema ko da primi loptu. Petrović. Dobri Savić, Rašković, Punoševac. Odlazi loptu u aut. Širi ruke, levi bek Protić. Međutim, napadi Radničkog se organizuju po desnoj strani. Morat će da se vrati igrač Radničkog Ilić. Ponovo će se izvesti aut. Vraća sudija Milan Ilić. Igrača Radničkog. Petrović. Petrović prema Ignjatoviću, blokira Savić. Drže loptu fudbaleri Radničkog, ovo sada odgovara Trajalu da malo izađu, da uhvate vazduh. Dragićević, Mijelović prema Punoševcu, Punoševac glavom do Nikole Miloševića, vraća Nikola do Igora Petrovića, Punoševac. Da li će stići Igor Petrović, grudima Ivić. Dolazi lopta do Čarapića. Dobar start Igora Petrovića. I žuti karton dobit će igrač Radničkog. Ivić žuti karton. Treći žuti karton za domaćine. Ivić, Ignjatović i Stefan Ilić. Prilika da Trajal uhvati vazduh. Domaćin je pritisnuo u nastavku utakmice. Vidit ćemo da li će reagovati trener Nikolić. Na semaforu 54. minut. Ima još dugo da se igra. Čeka se znak sudije Ilića, pa da Punoševac izvede slobodan udarac. Punoševac kratko prema Petroviću. Punoševac blokira Petrović. Prilika sada za domaćine. I dobro je na kraju ispalo. Dobro je na kraju ispalo. Punoševac prema Saviću. Može li Trajal do kontre? Ide Savić. Dalje Savić. Prolazi Savić.
Savić u prazno prema Radivojeviću, Radivojević i kapiten Ilić u duelu i dobro je aut za trajal. Pavlović je sam, ipak lopta za Savića. Savić prema Krstiću, traži loptu Mijailović, ipak Krstić lobom do Pavlovića, prilika za centar šut i pravo ruke Dragićevića. Zapretio je trajal u ovim trenucima. Radnički organizuje napad preko Protića. Protić preskače sredinu terena. Mijailović se gradi. Aleksić. Kratka lopta za Aleksića. Prilika za Petrovića. Šutirao je Čarapić, a Jordanov brani. Brani Jordanov. Okliznuo se, dobio udarac, Rade Aleksić, Čarapić je šutirao po zemlji, a Jordanov siguran u ovim trenucima. Čekamo da degažira. Izlaze prema sredini terena Aleksić Punoševac. A Jordanov traži Radivojevića, ali iza Radivojevića nema nikog. Brzo odbrana Radničkog vraća loptu, Pavlović. Ilić. Ilić i Pavlović. Uključuje se u napad Protić. Levi bek Protić. Vujić. Na sredini terena Ivić. Teški trenuci sada za trajal. Čarapić. Vraća Čarapić do Ivića. Centar šut. Skočio Rade Aleksić. Rašković, sam je Rašković. Rašković prema Mijailoviću. Ide Mijailović. Vuče loptu Mijailović. Traži poziciju Rašković. Smiruje Rašković. I neće lopta u aut. Stefan Ilić u kontri. Žuti karton za Radiće, Rade Aleksić. Rade Aleksić. Zaustavio je kontru. Drugi žuti karton za fudbalere Trajala. Nikola Milošević i Rade Aleksić. Dobili su žute kartone. Zaustavio je kontru. Iskusni Rade Aleksić. Podiže tamo Protić igrača Čarapića, ispustio je vazduh. Ušli su fizioterapeut Španović i doktor Sajenković, ali bit će sve u redu, ipak je ovo bio Stefan Ilić, igrač sa brojem 27. Za trenutak je izgubio vazduh, a sa loptom se poigrava Vladimir Petrović. 26 godina ima. Igrači Trajala brane ovaj slobodan udarac. Ispred je Predrag Pavlović, vidjet ćemo šta će i kako uraditi Petrović sa loptom. Jordanov u svom petercu. Čekamo sudiju Ilića da da znak. Petrović, centar šut. Rade Aleksić izbacio. Jordanov je ostao na svom mestu. Ilić. I dalje Ilić. I novi prekršaj. Novi prekršaj. Buni se Krstić. Neugodni Čarapić. Novo ubacivanje lopte. Gužva u 16-tercu Gumara. Radivojević, Aleksić, Punoševac. Svi su tu, Savić da brane ovaj centar šut, ovaj prekršaj.
Čekamo sudiju da da znak. Ubacivanje. Prilika. I nema ništa. Goal out. Lopta za golmana Jordanova. Ipak korner. Ipak korner. Vraćaju se futboleri Trajala. Vladimir Petrović će izvesti korner. Prilazi Vujić, ipak Vujić. Korner za domaći. Vujić izbacuje loptu, odbrana Trajala i nema ništa od ovog šuta. Dobro je. Ilić dekoncentrisan, šutirao je ni preko gola, već preko ograde. Izmena kod Trajala. Vidjet ćemo ko izlazi. 27, Nikola Milošević. Ipak ne. Da, Nikola Milošević izlazi i Predrag Pavlović. Dvostruka izmena kod Gumara. Vesić, brzonogi Vesić na terenu i Stojanović. Kao što sam i nagovestio. Uroš Vesić i Ilija Stojanović. E, vidjet ćemo sada kako će funkcionisati napad Reala. U drugom poluvremenu nije bilo prilika se postigne gol Radivojević. Golman Dragićević. Skočuje Aleksić, Rašković, Petrović. Petrović prema Vujiću, napada ga Rašković. Bravo za Raškovića. Bravo za Raškovića. Uroš je prekinuo napad i uz to napravljen je prekršaj, a očekujemo dosta od Uroša Vesića na ovoj utakmici. Evo ima pola sata do kraja. Vidjet ćemo kolika će njegova brzina doprineti da možda Trajala osvoji sva tri boda u Sremskoj Mitrovici. Krstić. Krstić prema Igoru Petroviću. Teška lopta za Igora. Napada ga tamo Čarapić. Vraćena do Jordanova. Jordanov ne baš najbolje. Gube loptu u futboleri Trajala. To nije dobro. Dosta napada u drugom polovremenu za domaćina. Savić. Bori se Savić. I dalje Savić. Ide Ilija Stojanović. Gubi loptu Ilija. Centar šut. Punoševac glavom. Vraća do Krstića. I dobro je na kraju ispalo Igor Petrović, kapiten. Pogodio je tamo Đorđevića, lopta je otišla u aut. Morat će Trajalovci da što pre uspostavi igru. Pave Stojanović, nema prekršaja. I lopta odlazi u aut. Trener Nikolić bodri ili Stojanovića, mora, jače mora, brže i bolje. Teška utakmica u Sremskoj Mitrovici za futbolere Trajala. To si očekivalo. Radivojević, Radivojević prema Mijailoviću. Vesić, kratko Vesić prema Mijailoviću, kontra Savić na drugoj strani. Prekršaj je bio nad Urošem Vesićem, odlično je Vesić. Prvi kontakt sa loptom je bio uspešan. Izmena sada kod Radničkog. Izlazi Vujić, a na teren će Đorđe Petrović.
igre sa brojem 20 Petrović. Đorđe Petrović. Sada dvojica Petrovića, Đorđe i Vladimir. Out za trial. Stojanović. Dao je sudija znak. Gleda Stojanović, kome dati loptu. Svi su dobro pokriveni. Pogrešio je Savić. Ali greše i fudbaleri Radničko. Stojanović, ide Stojanović. Vesić. Rašković, dobar pas Raškovića prema Mijailoviću. Očekujemo centar šut. Mijailović na prvu. Interveniše odbrana Radničko. Krstić. Šutira Krstić. Lopta pogađa Đorđevića. Petrović. Prekršaj Krstića. Dobri napadi trajalo ovim trenucima. Zaustavili su ofanzivu Radničkog. 66. minut utakmice i dalje 0-0. Poštovani gledalci, veoma težak meč za trajal u Sremskoj Mitrovici protiv četvrtoplasirane ekipe na tabeli ekipe Radničkog. Lopta za domaćine. Dobro su sada pokriveni domaćini. Isailović preskače sredinu terena visokim loptama, pokušava da dođu do gola fudbaleri Radničkog. I prekršaj je odličan. Savić, bravo za Savića. Pitanje samo koliko ima snage Igor Savić. Lopta za trajal. Igor Petrović gleda raspored svojih fudbalera, da vidimo šta će odlučiti. Vratit će Ponoševcu, najverovatnije, ipak ne. U napadu četvorica igrača, Savić, Radivojević, Rašković i Vesić. Pogađa lopta Savića. Stojanović, pada Stojanović, mora bolje Stojanović. Ne treba gubiti ovakve lopte. Aleksić iskusno sa loptom daje Punoševcu. Petrović. Petrović prema Saviću. Čuva je Savić. Teška pozicija za Savića i aut za domaćine. Mora lopta da se čuva. To je glavna poenta ove priče u Mitrovici. Bore se tamo Krstić i Petrović. Igor Petrović, Ponoševac, Savić. Prekršaj za žuti karton. Prekršaj za žuti karton. Vidjet ćemo samo ko je zaradio. Čini mi se kapiten ekipe Vladimir Ilić, žuti karton. Četvrti žuti karton za domaćine na ovoj utakmici. Neugodan udarac zaradio Igor Savić. Prilika malo i da se odmore gumari posle ofanzive domaćina u drugom poluvremenu. Trener Milan Nikolić izvršio je dve izmene, ubacio je sveže igrače Stojanovića i Vesića. Ustao je Savić, igra veoma korektno i dobro ovaj meč. Pokušava i u odbrani i u napadu da uradi najbolje, najviše. Evo odmah kreće u napad, bio je u odbrani i zaista svaka čast. Sudija Milan Ilić dao je znak, Ponoševac će izvesti prekršaj. Igor Petrović pogađa lopta igrača Radničkog. Polako sada Igor odlazi da izvede aut. Smirili su trajaloci ofanzivu domaćina, što je dobro, ali čekat ćemo sam kraj utakmice.
Radnički organizuje napad. Krstić. Ponoševac. Radivojević. Dobija udarce Radivojević od Ignjatovića. Mogao bi sudija da Ignjatoviću i dodeli drugi žuti karton, što da ne, već ima žuti, a pravi već 5-6 ovakvih prekida udaraca. Vratit će valjda domaćini loptu, Petrović. Aleksić. Punoševac. Jordanov. Jordanov prema Aleksiću. Mija Ilović. Krstić iz prve. Bolje i ovako. Protić. Bio je aktivniji u prvom poluvremenu. Đorđević. Prekršaj nad Đorđevićem. Čekamo da domaćini izvedu prekršaj. Protić. Pušta Protić loptu Petroviću. A Protić odlazi napred, odlazi i Radivojević. Odlaze svi igrači Trejala da brane ovaj slobodan udarac. Rade Aleksić. Majstorski izbacio ovu loptu. Ima li opsajda? Ne. Petrović. Spred njega Mijailović. Dalje Petrović. Dalje Petrović. Postavio je glavu. Punoševac. Prišao Jordanovi. Uhvatio loptu. 72. minut utakmice 0-0 u Sremskoj Mitrovici. Bore se kao lavovi futboleri Trajala protiv Radničkog. Jordanov, čekamo da ubaci loptu u igru. Spustio Jordanov loptu. I traži tamo Radivojevića. Radivojević i Isailović u duelu. Treba zaustaviti odmah Ilića, neugodni Ilić. Bravo za Aleksića. Mijailović, Vesić. Prekršaj nad Vesićem. Vrše pritisak navijači Radničkog, što je i normalno, a ne znaju oni da je Vesić opasan napadač. Međutim, nije 100% spreman. I povrede su ga napale. Krstić prema Punoševcu. Ide Punoševac. Dušan Punoševac i dalje. Lopta prema Radivojeviću. Iz prve Stojanović. Lepo su ovo uradili futboleri Trajala. Nije išlo onako kako je zamislio Stojanović. Idemo dalje, Radnički u napadu. Zakasnio Igor Petrović, Čarapić. I dalje Čarapić. Prišao je Petrović, centar šut Petrovića. Petrović prema Đorđu Petroviću. Punoševac, čisti Punoševac, ali kao da je ponestalo snage Radivojeviću. Ofanziva sada Radničkog u ovim trenucima. Centar šut. Aleksić, bravo za Aleksića. Mogao je sada Radivojević da padne, ali Milan Ilić je to primetio da je bilo guranja, prekršaj za Trajal. Buni se tamo Darko Tešović, nekadašnji fudbaler Partizana, na odluku sudije Ilića.
a Dušo Ponoševac kod lopte. Razmišlja Ponoševac šta uraditi, iza njega je Aleksić. Da li poslati loptu napred? Dao je sudija znak. Ponoševac prema Radivojeviću. Radivojević grudima spušta. Šutirao je Stojanović. Ponoševac prema Mijailoviću. Mijailović do Vesića. Beži lopta Vesiću. Šteta. Protić. I aut za Radnički. Pobegla je lopta Vesiću. 1-1. Protić nema šanse. Vesić je i mlađi i brži. A Protić je očigledno ponestalo snage u drugom poluvremenu. Protić Mijailović. Vidite kako su izbacili ovu loptu domaćini, nekontrolisano. Rukama se koristi Isailović, Krstić. Bravo za Krstića. Dalje Krstić, Stojanović, ide Stojanović. I dalje Stojanović. Offset pozicija. Mora odlučniji u napadu. Mora odlučniji u napadu. Mislim na naše, na Trejalovce. Na travi igrač Radničkog. Na semaforu 77. minut. Još 13 minuta. Regularne utakmice. A onda ćemo videti koliko će produžiti ovaj meč, odnosno da otknaditi vreme. Sudija Ilić koji je ovog trenutka dao žuti karton Darku Tešoviću, treneru Radničkog. Nova izmena se sprema kod Trajala, a Dragićević izbacuje ovu loptu daleko od svog gola. Bori se tamo Krstić. Ponoševa s glavom. Petrović. Bravo za Rašković. Ide Rašković. Vuče loptu Rašković i dalje Rašković. Da li se povredio Rašković? Ponestalo vazduha. Bravo za sudiju Ilića. Ponestalo vazduha. Teška situacija sada, zaista. Nije se uplašio Rašković. Tu je i doktorka Marina Stanković. Čujete kako viče na Raškovića da mora da ustane. I bravo za Marinu. Bravo za Marinu, ali klecaju mu kolena. Kakav je to borac Uroš Rašković. 23 godine ima, direktno je išao u duelu sa Isailovićem. Moraće izmenu da izvrši trener Nikolić. Ne verujem da može Rašković da nastavi ovaj meč. Bravo za Rašković. Dobio aplauze. Korektna publika u Sremskoj Mitrovici, zaista kakav duel, kakav ishod za Raškovića. Na kraju je sve ispalo onako kako treba. Lopta za Trajal. Bliži se i 80. minut utakmice. Moraće Igor Savić da izađe. Umorio se Igor. A ušao je, čini mi se, Dobrosavljević. Igrač sa brojem 99. Napadač. Adrian Dobrosavljević.
Mijailović izvodi aut. Vidite četvoricu igrača u crvenoj opremi. Normalno pustiće ovo. 18 godina ima Adrijan Dobrosavljević. Vesić. Radivojević. Greši Radivojević. Sam je bio Mijailović. Mora veća koncentracija. Pa Petrović, pogrešio je Petrović, Mijailović, Vesić. Okliznuo se Vesić, Petrović, loše izvedeno. Mirno Krstić prema Punoševcu, Punoševac Igor Petrović. Igor prema svojim napadačima, istrčava tamo Jordanov, sve je u redu, dobro je. Jordanov do Aleksića. Rašković, Mijailović. Mijailović traži Dobrosavljevića, beži lopta Dobrosavljeviću, visoki Dobrosavljević, kažem, ima nepunih 18 godina. Napada domaćin preko Čarapića, ali Igor Petrović iskusno oduzima loptu. Stojanović, prilika za dobar napad. Stojanović u prazno, ali neće ovo stići Vesić. Dragićević do Protića. Oporavio se Rašković, svaka čast. On i Aleksić mogu u svakom duelu 1-1. Ne plaše se. Dobra lopta za Vesića. Dobra lopta za Vesića. Ide Vesić. I za malo da bude opasno po gol Radničkog. Treba se sada odbraniti. Greše domaćini. Dobrosavljević. Dobrosavljević prema Stojanoviću. I još jednom Dobrosavljević. Centar šut Dobrosavljevića. Glavom izbacuje Ignjatović. Da li će stići Rašković? Bravo za Mijailovića. Ide Mijailović. Dobrosavljević i Radivojević su samo prilazi Rašković, traži loptu Stojanović. I dalje Stojanović. Dobrosavljević. I lopta za domaćine. Lopta za domaćine. Sad je semafor za nas najbitniji. 83. minut. Dvostruku izmenu vrši trener Tešović, izlazi samo za trenutak. Sačekat ćemo da vidimo šta će pokazati četvrti sudija. 27. Stefan Ilić izlazi, a ulazi Nikola Ristović. Aplauzi za Stefana Ilića, 25 godina ima Stefan. Čestita mu Petrović. A druga izmena, Krsta Đorđević izlazi, ulazi Nikola Grbović. On ima 25 godina. Poslednji aduti trenera Tešovića. Nervozan je trener Trajala. Važno je ostati neporažen u Mitrovici. Protić. Grbović. Uklizao Krstić. Kratko Rašković. Grbović. Ivić. Ignjatović. Povukli su se gumari. Vrane 0-0. Vratio se Dobrosavljević za kratko. Punoševac čisti. Radivojević i Ignjatović. Opasno sada po desnoj strani. Čisti Krstić. Dobrosavljević. Dobrosavljević i Ilić u duelu. Centar šut. Bravo za Punoševca. Jordanov nije mogao da spase loptu.
Pritisak sa tribina, korner za Radnički, 85. minut ističe. Opasno sada po gol Alekse Jordanova. Dao je sudija znak. Ubacivanje. I pogađa lopta u nogu Krstića. Mogu je i autogol da bude. Idemo dalje. Jordanov tamo pokazuje Stojanoviću da bude na prvoj stativi. Velika gužva, velika nervoza, velika neizvestnost u ovim trenucima. Ubacivanje. Krstić, Aleksić skaču i dalje traje opasnost. Mijelović se brani. Petrović. Finta Petrovića, Petrović prati ga Rašković i dobro je, čisti ovo Rašković, nema nikog od igrača Trajala. Kapiten Ilić, ubacuje Ilić i prekršaj za Trajal, bravo za Igora Petrovića. Iskustvo je na ceni u ovom trenutku, ide Stojanović. Ide Stojanović, Stojanović prema Radivojeviću. Radivojević prema Dobrosavljeviću. I lopta za ekipu Radničkog. Žali se na povredu igrač Radničkog. Ignjatović, čini mi se, grči u pitanju. Pomaže mu Mijailović. Umorio se Nikola Ignjatović. Pokazuje sudi da je grč u pitanju. Grč list desne noge je u pitanju. Na semaforu 87. minut. 0-0 je, poštovani gledalci, u Sremskoj Mitrovici. Lopta za golmana Dragićevića. Izašao je Ignjatović, dao je sudija znak. Dragićević ubacuje loptu, skače tamo Rade Aleksić. Rašković, trči Vesić, Protić iz prve i odličan Punoševac. Odličan Punoševac, iskusno sačekao je, nije hteo iz prve da izbaci loptu, a Jordanov tera svoje fudbalere napred prema golu Radničkog. Vidjet ćemo koga će Jordanov potražiti, najverovatnije Radivojevića. Bori se Krstić. Mijailović, bravo za Mijailovića, Mijailović prema Krstiću, Rašković, kratka lopta, ali ipak Rašković vraća prema Punoševcu, mogao bi Punoševac i do golmana Jordanova, Igor Petrović se bori tamo, Stojanović, i prekršaj, bravo za Stojanovića. Koliko samo nervoze kod trenera Trajala. Treba ostati neporažen, treba osvojiti važan bod. Igor Petrović izvodi slobodan udarac. Stojanović, gradi Stojanović, ume Stojanović, Igor Petrović. Traži se Dobrosavljević. Mlađan i Dobrosavljević. I dalje Dobrosavljević. I dobro je na kraju ispalo. Out za Trajal. Poslednji minut regularnog toka. Vidjet ćemo koliko će nadoknaditi vreme sudija Ilić. Igor Petrović. Novi out. Polako sada Ratajac, trener golmana. Prišao je i poslao loptu Igoru Petroviću.
Radivojević. Ide Radivojević. I izašla je lopta. Izašla je lopta. Još 25 sekundi, pa ćemo znati kolika je nadoknada. Dragićević se sprema da ubaci loptu u igru. Dao je sudija Ilić znak. Dragićević. Skače Krstić. Gnjatović, vidite šta pokušava i Gnjatović. A kako je samo prevario Igor Petrović, igrača Radničkog. Nikolu Ristovića. Istekao je 90. minut. Tri minuta nadoknada ili četiri, nisam pratio sam semafor. Radnički u napadu, Protić. Nema prekrše. Protić. Pavel Petrović, nije bilo prekršaja. Vraća Ilić Protića. Ponovo Petrović, Protić, Petrović. Lopta u prazno. I pogrešuje Strahinja Čarapić. Donosi loptu Strahinja, ali Jordanov će to polako. Čujem pomoćnog sudiju, Blagojević iz Paraćina, kaže još dva minuta. Stojanović. Petrović, bravo za Raškovića i prekršaj. Protić kod lopte. Mijelović glavom, Vesić, Petrović, glavomet, Vladimir Petrović. Krade loptu Vesić. Vesić prema Radivojeviću, dobro je primio Radivojević, kasni Rašković, ali uspeo je da spasi ovu loptu. Aleksić širi igru, Aleksić prema Igoru Petroviću. Igor Petrović traži Stojanovića. Odlazi lopta u aut. Poslednji trenuci, Stojanović krade loptu. Može li trajal do pobede Stojanović? Stojanović do Radivojevića, otišao je desno Radivojević. Vesić, dalje Vesić, Radivojević, centar šut. I ne pogađa Ljubisavljević, odnosno Dobro Savljević. Kakva prilika za trajal. Da je pogodio Dobro Savljević, trajal bi najverovatnije došao do zlatna tri boda. Kako je promašio Adrijan Dobrosavljević, mladi futboler, 18 godina. Svakog trenutka očekamo kraj utakmice. I završena je utakmica. Zasluženo, trajal dolazi do vrednog boda u Sremskoj Mitrovici protiv odlične ekipe Radničkog. Svaka čast gumarima. Idemo dalje, spremamo se za Maču, a onda za Loznicu. Eto, toliko iz Sremske Mitrovice. Radnički trajal 0-0.